Da svima svane lepši dan, zasadite cveće, poručuje ekološki pokret opštine Stara Pazova Ekosan, ne samo povodom Dana planete, već svakodnevno kako bi sačuvali životno okruženje koje je našom nemarnošću iz dan u dan sve prljavije i zagađenije. Učenici 6. razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelika rado učestvuju u ovakvim i sličnim akcijama. Da, gajim cveće, imam dosta cveća kod kuće i... A šta misliš o današnjoj akciji? Bolje cveće nego smeće? Mislim da je akcija super zato što ljudi treba da znaju da to nije dobro i da to što rade sve zagađuje našu planetu i jednom kad je ne budemo više imali. Cveće je i krasi i pomaže. Da li ti neguješ kod kuće cveće? Da. Ko ti pomaže? Baka i mama. Razvijanje svesti o čistom i zdravom okruženju kod školske dece je najbolji način edukacije o ekologiji, kaže Mirjana Domonji, predsjednica ekološkog pokreta Ekosan. Osim uključivanja najmlađih, na konkursima za uređenje životnog prostora mogu učestvovati građani, preduzetnici, ustanove. Predvideli smo takmičenje tako da bi to bilo tri kategorije. Prva kategorija bi bilo komšijska saradnja, gdje bi se prijavljivaće se u stvari po tri susjedne kuće, gdje će komšije zajednički sa razmenom cveća i sa tom jednom lepom saradnjom u vezi cveća dati sebi ime kao ekipe i tako će učestvovati u takmičenju, a potrudit ćemo se ukoliko nam to financije dozvole da evo ovakav jedan komplet bude nagrada najboljima. Učesnici se mogu prijaviti u ekološkoj kući u Staroj Pazovi, ulica Hvjezdoslavova broj 40 do 30. aprila ove godine. Ekološke akcije je podržala opština Stara Pazova i javno preduzeće Čistoća.